Na širem području Vojvodine i u pojedinim delovima Beograda magla se zadržala i u ovim popodnevnim satima, smanjujući vidljivost ispod 100 metara. Sumaglica je također prisutna u pojedinim delovima Srbije, samo je na planinama vedro. Ukoliko naiđete na područje sa maglom, smanjite brzinu kretanja i povećajte rastojanje između vozila. Niske temperature svaku vlažnu deonicu pretvaraju u poledicu, pa ukoliko brzina nije prilagođena ili vozilo nije opremljeno zimskim pneumaticima, često dolazi do izazivanja saobraćajnih nezgoda. Na frekventnim putnim pravcima prvog i drugog reda vozač očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, što je karakteristično za period u kome se nalazimo. Prema informacijama javnog preduzeća Puteva Srbije, na naplatnoj rampi Preljina očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja za božićne praznike u smeru ka Čačku. Javno preduzeće Putevi Srbije preduzimaju sve neophodne mere u cilju bržeg prolaska vozila. Preporuka Puteva Srbije je da putnička vozila koriste isključenja sa autoputa na naplatnim stanicama Ljig i Takovo, a preporuka za teretna vozila je da koriste naplatnu stanicu Preljina. Uprave granične policije. Također pojačan saobraćaj na izlazu iz zemlje ka Hrvatskoj i Mađarskoj na graničnom prelazu Batrovci i Horgoš, a čekanja na našim putničkim terminalima su od 45 do 60 minuta. Prema informacijama Zimske službe javnog preduzeća Puteva Srbije, saobraćaj se na autoputevima kao i na putevima prvog prioriteta obavlja bez većih zastoja, dok na putnim pravcima drugog prioriteta u brdsko-planinskim predelima, uključujući prilaze zimskim turističkim centrima, snega na kolovozu ima do 5 cm, pa je neophodna upotreba zimske opreme.